mjestu Velika Brijesnica u općini Doboj Istok u Bosni i Hercegovini sjedište je firme DMD, osnovane 2004. godine, koja se bavi domaćim i međunarodnim transportom, u posljednje vrijeme većim dijelom fokusirane na silotransport suhih materija. DMD-ova vozila također prevoze i ugalj i druge terete, prilagođavajući se zahtjevima tržišta i velikom broju korisnika svojih usluga. Namjera osnivača Mirsada Durmića bila je da osigura egzistenciju za svoju porodicu i u prilično nepovoljnom privrednom ambijentu povukao je izuzetno hrabar poslovni potez. DMD-om danas operativno rukovodi njegov sin Dino, koji obavlja funkciju direktora. Ovim je nastavljena višedecenijska poduzetnička tradicija u familiji Durmić, predanost radu i stvaranju. Prema dostignutom stepenu razvoja, raspolaganju voznim parkom, ljudskim potencijalima i osvojenom tržištu, firma je davno nadrasla nivo porodičnog biznisa. Obezbijedili smo da naša firma danas je jedna respektabilna firma, firma koja je prepoznatljiva u jugoistočnoj Europi. Mi imamo 50 voznih jedinica, imamo 60 zaposlenih. Naše linije su znači širom jugoistočne Europe, ali i zemlje u regionu, počevši od Hrvatske, Srbije i Slovenije ka Austriji, Mađarskoj, Češkoj, Poljskoj, Švicarskoj itd. DMD-ova vozila se danas, dakle, mogu sresti na putevima širom Europe. Firma prati razvoj domaće privrede i vrši usluge transporta za potrebe više renomiranih velikih BH preduzeća iz sektora hemijske industrije i energetike, koja nakon uspješne privatizacije svoje proizvode izvoze van granica naše zemlje ili su dio uspostavljenog funkcionalnog lanca domaće privrede. Firma ostvaruje 83% izvoznih usluga i 17% usluga u unutarnjem saobraćaju. Naši najbolji ili najveći strateški partneri unutar države su EFTA Group, Natron Hayat, Šišićan Soda i to je glinica, odnosno alumina, Zvornik. Vozila u vlasništvu DMD-a se u velikom broju uz ostale lokalitete u Bosni i Hercegovini i inostranstvu tako svakodnevno mogu vidjeti na utovarnim mjestima u rudniku uglja u Stanarima kod Doboja i na jednom od krajnjih odredišta u maglajskom industrijskom gigantu Natron Hayatu. Uspješnom poslovanju oporavljene nekadašnje Lukavačke Sode doprinosi i to što se njihovi gotovi proizvodi, zahvaljujući korištenju usluga transportne firme iz Doboj Istoka, kvalitetno i na vrijeme isporučuju kupcima širom Europe. DMD odlično sarađuje i sa domaćim bankama koje prate razvoj firme, kompanijama iz ostalih privrednih grana, te državnim institucijama na svim nivoima. Jedan od razloga uspješnog i racionalnog poslovanja je nastojanje da se vozila nakon pravovremene i kvalitetne isporuke robe sa dalekih destinacija uglavnom ne vraćaju prazna, dovozeći stočnu hranu, žitarice i slične terete za domaće farmere. Također, vozni park DMD-a čine mlađa i skuplja vozila, prosječne starosti od 3 godine, što je u skladu sa evropskim standardima. Time se postiže najviši nivo kvaliteta usluga i maksimalna iskorištenost. Naš vozni park sačinjavaju najbolja vozila ino proizvodnje, znači pretežna vozila koja su ili preovlađujuća vozila su MAN i Mercedes. Pored MAN-a i Mercedesa normalno da imamo tu još i Scanije i imamo nekoliko DAF-ova. DMD djeluje u sredini u kojoj vlada značajna nezaposlenost
i pozitivna društvena uloga firme je što je mnogim mladim ljudima iz okoline omogućeno da rade u vrhunskim uslovima i budu adekvatno nagrađeni za svoj trud. Zaposleni se smatraju puno važnijim od mašina i zato se pažljivo biraju novi članovi DMD-ovog tima. Imamo veliki broj nezaposlenih ljudi i svakodnevna je potražnja za nekim radnim mjestom, ali da biste bili član, da biste bili u kolektiv, dio kolektiva ove firme, znači potrebno je prije svega da ste odgovorna, poštena i vrijedna osoba. Još dok sam u srednju školu išao, gledao sam kamione i gledao sam to, bila mi je želja da radim u toj firmi već dugo i onda kad više nisam mogao na terenu tamo da radim, došao sam pitao, oni su me primili i evo radim već sad će 3 godine. Radio sam prije u 2-3 firme, ovo do sada je najbolja firma, sve redovno, ukopio sam se ovdje, prihvatili su me dobro. Nikakvih problema, naročito i nema. Utisci su zaista fantastični, ja sam prezadovoljan svojim poslom koji radim, koji obavljam svoje dužnosti. Firmu koja daje perspektivu, firmu koja daje poprilično dobre plate. Danas smo, kao i inače, od početka ubjeđenja da jedino tako mladi ljudi, sposobni ljudi, ljudi koji poznaju strane jezike, mogu obezbijediti ovoj firmi i svijetlu budućnost. O ozbiljnosti poslovanja govori i činjenica da preduzeće nema neizmirenih obaveza prema dobavljačima starijih od 1 mjeseca, a zaposlenici dobijaju plaće bez dana kašnjenja. Koliko god bili udaljeni od baze, vozači na putevima širom Europe uvijek imaju sigurnu podršku iz sjedišta firme ukoliko se suoče sa eventualnim teškoćama. Firma raste svakim danom, sve bolje, bolji su nam kamioni, odnosno ekstra dobri, ja sam zadovoljan. U svakom trenutku, na svakoj udaljenosti imamo podršku svog tima. Bez obzira o kakvom se problemu radilo, naša firma je spremna i uključena 24 sata. DMD posjeduje potrebne dozvole i certifikate za međunarodni transport i samo u tom dijelu, da bi se ispunili neophodni uslovi za nastavak posla na evropskom tržištu, u protekloj godini investiran je 1 000 000 konvertibilnih maraka. Navedeno je, prema kriterijima Ministarstva prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine, firmu iz Doboistoka svrstalo u vodeće domaće prevoznike. Savladane su brojne prepreke, od jake konkurencije s kojom se bore dobrom unutrašnjom organizacijom umjesto povećanjem cijena usluga, do predrasuda o privrednim subjektima iz naše zemlje koje vladaju u Europi. Treba provesti puno vremena da se mi dokažemo da bi nas prihvatili, ali onda kad nas prihvate, onda vjerujte da imamo puno povjerenje i danas naša firma uspijeva da obavi tek nekih 70% poslova od onoga što nam se nudi. DMD pokazuje i veliku društvenu odgovornost pomažući razvoj sporta, kulture i obrazovanja u svojoj lokalnoj zajednici. Mi smatramo da je podržavanje određenih sportskih društava, kulturno-umjetničkih društava ili uopće omladine, posebno na našoj opštini, da to nikako nije gubitak, nego naprotiv investicija. Stvoreni su svi preduslovi za nastavak uspješne poslovne priče iz Doboistoka. DMD će se razvijati prema zahtjevima tržišta, prateći kretanja u oblasti međunarodnog transporta. A jedno od opredjeljenja je da se u okviru firme otvore i proizvodni pogoni, što će donijeti nova radna mjesta i boljitak za širu društvenu zajednicu. Onog momenta kad ne budemo vidjeli viziju i kad ne budemo vidjeli iza brda, onda će naša firma izgubiti svoju perspektivu. Ova firma je još u razvoju. Želja nam je da se što više ljudi zaposli u ovoj firmi. Čudna su vremena, ali mi idemo, rastemo i borimo se svi zajedno. Naporno radimo da imamo ovo što imamo.